109. strani u vašoj zbirci u prvom zadatku, u primjeru pod A, očekuje se da rešite sistem metodom suprotnih koeficijenata. Sistem glasi x plus y jednako je 6, odnosno x minus y jednako je 2. Metodu suprotnih koeficijenata biramo onda kada su nam koeficijenti uz promjenjive suprotni brojevi, kao što su ovdje y i minus y, odnosno koeficijent ispred y je 1, a ispred y je minus 1. Jedno od ove dve jednačine ćemo prepisati, sasvim je svejedno koju. Ja ću prepisati prvu, x plus y jednako je 6, a drugu jednačinu ću dobiti tako što ću sabrati ove dve i prepisati i ovdje. Kada ih saberemo, x i x su 2x, y minus y se anulira, 6 i 2 je 8. I sada je druga jednačina postala jedna dosta prostija linearna jednačina s jednom nepoznatom, smeta mi dvojka, pa je x plus y jednako 6, a odavde je x jednako 8 podijeljeno sa 2, 4. Sada ćemo to x zameniti u prvoj jednačini, umjesto x pišemo 4, plus y jednako je 6, x je jednako 4. Od leve i od desne strane jednačine oduzet ću 4, ostaće mi y, a sa druge strane 6 minus 4 je 2. Prepisujem drugu, x jednako 4, odakle zaključujem da je rješenje ovog sistema uređeni par. Umjesto x pišemo 4, umjesto y pišemo 2. U primjeru pod V potrebno je rešiti sistem jednačina. 4x minus 2y jednako je minus 5. I 3x plus 2y jednako je minus 2. Ako pogledamo ove dve jednačine, koeficijenti uz y su minus 2 i 2, to su suprotni brojevi, pa nam je ovdje zaista pogodna metoda suprotnih koeficijenata. Jednu od ove dve jednačine, sasvim svejedno koju ćemo prepisati, na primjer 4x minus 2y jednako je minus 5, a drugu ćemo dobiti sabiranjem ove dve jednačine. 4x i 3x je 7x, minus 2y i 2y je 0, minus 5 i minus 2 je minus 7. U drugoj jednačini smeta mi sedmica, pa ću i levu i desnu stranu podeliti sa 7. Prvu jednačinu ću prepisati. U drugoj jednačini je x jednako, minus 7 podeljeno sa 7 je minus 1. Sada to x menjamo u prvoj. 4 puta, umjesto x piše minus 1, minus 2y jednako je 5, a ovu ćemo prepisivati do kraja. Minus 4, minus 2y jednako je 5, x je jednako 1, dodajem i levoj i desnoj strani 4, ostaje minus 2y je jednako 9, x je jednako 1, i levu i desnu stranu delim sa minus 2, da bi mi y ostalo samo, pa je, samo sekundica, prva jednačina, kada se podeli, leva strana dobija se y je jednako 9 podeljeno sa 2, to je, napisat ću kao minus 4,5, mada možete da napišete i kao minus 9 polovina, ili kao 4,1 polovina, x je jednako 1. Rješenje ovog sistema je uređeni par, umjesto x pišemo 1, umjesto y minus 4,5.